Sportisti i sportski radnici iz Banja Luke vakcinisani su u okviru masovne vakcinacije u Republici Srpskoj. Kažu, svojim ličnim primjerom pokazuju odgovornost prema zajednici. Pošto su nam igrači još na odmoru i nismo došli u punu kapacitetu, ali dosta igrača je vakcinisano već ranije i kompletan stručni štab je vakcinisan, tako da evo ja sam došao ispred kluba danas da pokažem odgovornost našu i ne samo za nas i naše zdravlje, nego za našu okolinu. Imunizacija bez zakazivanja organizovana je u Banja Luci, Prijedoru, Doboju, Mrkonjić gradu, Modriči, Tesliću, Istočnom Sarajevu. Kompletno vakcinisani građana u Republici Srpskoj je oko 110.000. Prvu dozu primilo je oko 200.000 građana. Nalazimo se na dobrom pravcu kad govorimo o samom procesu vakcinacije, brzinu, da tako kažemo, povećavamo svakodnevno i naravno da nam je cilj do kraja jesen imamo taj procenat od nekih 50%. Međutim, kažem, imamo dovoljne količine vakcina, svi kapaciteti su stavljeni u pogon. U Federaciji Bosne i Hercegovine utrošeno je oko 297.000 doza. Potpuno je vakcinisano oko 119.000, a prvu dozu vakcine primilo je oko 178.000 građana. Što se tiče stanovništva, mi smo prešli skoro 9% stanovništva i to je dobro, ali sa ovim novim dozama cjepiva mi vjerujemo da ćemo jedan ipak značajniji broj, i to relativno brzo, tijekom kraj ovoga mjeseca i idući mjesec. Do unazad mjesec dva Bosna i Hercegovina nije imala dovoljno vakcina za masovnu imunizaciju, zbog čega je taj proces išao sporo. Daleko smo od 80% vakcinisanog stanovništva, čime bismo postigli kolektivni imunitet. Mislim da bi trebali mnogo više da imamo već sad vakcinisani, jer ipak pandemija traje godinu i pol, ići na homogenu aktivnu vakcinaciju 2/3 stanovništva najmanje, da bi mogli postići kolektivni imunitet i pripremiti se za ovaj novi soj virusa Delta koji postaje dominantan u svijetu, koji je vrlo kontagiozan. Ponovo smo od nadležnih institucija tražili odgovor koliko se građana vakcinisalo izvan granica Bosne i Hercegovine, ali nam niko nije mogao precizno odgovoriti. Rečeno nam je da se jedino može procjenjivati i da je taj broj nekoliko desetina hiljada građana.